بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى. Na prošlu temu samo ću se zadržati još na jednoj tački koja je vrlo važna da razumijete u vjeri. Odmorit će vas kada u pitanju razilaženje priča, rekao ovaj ovako može, ovaj rekao onako može, ovaj rekao ovo, rekao ovaj rekao. Prvo, govorili smo ovdje pod ajetom držite se Allahova užeta, šta to znači? I razilaženje srcem i tako dalje. Morate znati jednu važnu stvar koju nisam zaboravio napomenuti prošli put, a to je da u vjeri postoji dvije vrste razilaženja. Dvije vrste. Jednu vrstu ulema naziva osnovano razilaženje. To je razilaženje koje ima neki dokaz u vjeri. Ima neki ajet ili hadis koji ukazuje da je to mišljenje može imati smisla. I to je uglavnom razilaženje unutar četiri mezheba. Uglavnom to je razilaženje. Osnovano razilaženje. Ima dokaz. Razumije stvari drugačije. Dobro. Ima neka pravila kod njega u tumačenju tekstova koji se drži i tako da. Postoji nekoliko, 7-8 nekih stvari koji su razlog tog različitog. I ovo nije problem. Ovo se ne smatra da narušava ovo Allahovo božanstvo. Svi muslimani koji se drže ovoga su u okviru Kur'ana i Sunneta. Je li to u redu? I ima druga vrsta, to je neosnovano razilaženje. A to su priče i razne stvari mišljenja o vjeri koji se kose direktno sa ajetima i hadisima. Ili recimo kao što neke sekte rade, pa kao što su recimo murđije. To su oni koji kažu važno je ono što je da srce vjeruješ, a ovo što radiš uopšte nije bitno. I što im je kaže dokaz je poslanik alejhi salatu vesselam je rekao čije zadnje riječi budu la ilaha illa Allah ući će u džennet. Jel ima hadis ili nema? Hadis ima. Ali njihovo mišljenje je neosnovano jer su zanemarili druge ajete i druge hadise u kojima se prijeti ako se ne rade dobra djela. Zar se ne prijeti u Kur'anu da će zlato na koje muslima ne dadne zekat biti pretvorene u ploče, užarene u džehennemu, pa će pršiti se njim u bokovi, leđa i prednja strana. Vratu svoje tebe. A zekat je djelo. Prema tome to mišljenje je neosnovano zato što je zasnovano na samo jednom gledanju, nije uzeta kompletna slika svih ajeta i svih hadisa. S druge strane opet imaš recimo tekfir. Haridžije koji su uzeli samo ove ajete prijetnije i hadise prijetnije, a zanemarili su ajete i hadise koji pružaju nadu. Da će Allah oprostiti grešnicima ako bude htio. Da grešnici neće vječno u džehennemu ako budu dopali džehennemu. I zato je to mišljenje neosnovano. Zasnovano je na samo jednom dijelu, nije obuhvaćeno sve. I sve uglavnom tako to neosnovano mišljenje ili koja nemaju dokaza apsolutno nikako. Ili recimo danas ima jako rašireno razmišljanje kod naših ljudi da je svaka vjera dobra. I svaka vjera naređuje dobro. Čije dokaz za to ljudi? Pa šta je sa stotinama ajeta koji govore o tome
da nema ulaska u džennet bez ispravnog tevhida. Nema ulaska u džennet bez vjerovanja da je Muhammed Rasulullah, Allahov poslanik. Nema ulaska u džennet kome nije vjera islam. Šta je s tim ajetima, stotine ajeta? Ne, oni se uhvate jednog ajeta gdje kaže oni koji budu vjerovali, oni koji su vjerovali, koji su bili Jevreji, koji su bili kršćani, koji su bili Sabejci, koji su bili ovako, koji budu dobra djela radili, ući će u džennet. Pa to je jedan ajet govori. Ovom imaš stotine ajeta koji govori o uslovima ulaska u džennet i šta je to dobro djelo. Ovdje ajet govori o onima koji su bili sljedbenici Musa dok je on bio tu. Sljedbenici Isa dok je on bio tu. Sljedbenici Ibrahima dok je njegovo poslanstvo važilo. Nema toga više. Sada je važeći poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ili recimo danas se protura neko razmišljanje, mišljenje da žena ne mora imati hidžab. Sasvim je dovoljno da nema nigdje, kaže u Koranu se ne naređuje hidžab. Ne nikad, nego hidžab, sve. Kaže, dovoljno je da bude pristojno obučena. Otkud vam to, ljudi? Pa oni pođu da rade, ima čak i nekih hadisa, u bitci na Uhudu, kaže, žene su išle u suknjama, vozile, podile ovdje, kako se zove, ranjenici, bile su ovdje, vratovi se vidjeli, ruke se vidjeli, hadis u Buhari, ali bitka na Uhudu je bila 4. godine, a hidžab propisan 6. godine. Hadis je dostojan, u redu, nije problem, on je u Buhari u Muslimu, ali nije više važeći jer je bio prije propisan. Ti imaš i u Muslimovom sahihu vjerodostojan hadis ko sunce, da je Hamza, poslanikov amidža, sa svojim društvom napio se, pijanka, i zafalo im mesa, i on ode i uzme Alinu devu koju je on pripremio za meder. I zakolje za mesu. Ali su Muslimovi, da ostajem ko sunce. I Alija dođe poslaniku plačući. Kaže, šta je bilo tako i tako, i dođe poslanik tu. I ne kaže ništa, jer alkohol u to doba nije bio zabranjen. Nije došla zabrana, ali ne može se s tim hadisom koji jeste radostojan dokaziva da se sad može piti, da sad može postojati pijanka. Jer je to bilo prije zabrane. Jel me razumijete? E to i mišljenja izgrađena na takvim dokazima, to se zovu neosnovana mišljenja. Ti imaš recimo dokaz u Buhari i Muslimu da je u nekim bitkama poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio privremeni brak. Muta, bio dozvoljen. U bitci na Tebu. Ali nakon toga, kada je Meka osvojena, došla je zabrana do sudnjega dana, ne postoji više privremeni brak. I sad dođe neko i kopa te i takve tekstove, te i takve hadise, i onda dozvoljava sebi danas, u ovo doba stvari koje nisu po konsenzusu učenjaka dozvoljene, ovdje u okviru 4 mezheba. To su neosnovana mišljenja. Ovdje propisano je da se ima širina, širokogrudnost. Učenjaci su se ovdje razišli po tim nekim pitanjima, po razumijevanju hadisa, razumijevanju ajeta, određenih propisa, kako izgledaju, kojeg su oblika. I ako neko smatra da je bliže sunnetu ovo ili bliže sunnetu ono, tu se mora imati širina. Tu nije dozvoljeno muslimanima da se oko toga. Ali ovdje gdje su mišljenja neosnovana ili izgrađena na izmišljenim hadisima, slabim hadisima, hadisima koji su derogirani, važili prije zabrane neke, ta mišljenja ne mogu biti prihvaćena.
ne mogu biti uopšte kazati da treba jednu širinu za njih ili da se mogu prihvatiti. Je li to u redu? E sad, kako ćemo mi znati koje je razilaženje neosnovano, koje je osnovano? Pitajte učenje ako nešto ne znate. Ako dođeš i kažeš, pitaš učenjaka nešto, on tebi kaže, to u nijednom slučaju nije dozvoljeno, nema tu nikakve priče, završi s tim, nemoj više tražiti. Ali ovdje ako kaže, pa ti počne pričati, jedan dio ulemi razumije ovako, jedan dio razumije ovako, onda se opustiš, nije uopšte problem, znači da je u pitanju samo način razmišljanja. E, dobro. Kad smo to sada riješili, nastavljamo dalje sa naredbama koje su došle po ovom, nakon rasprave sa kršćanima. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتُمْ يَدْعُونَ إِلَا الْخَيْرُ. Još jedna vrlo škakljiva tema. Dava. Samo da znate, ovo je jedno od najžešćih pitanja i razilaženja u 20. vijeku bilo. Šta je to dava? Da li smo svi daje? I najčešći je hadis koji je spominut, koji je vjerodostojan, Beli mu adni horeo aje, preneste ovdje makar jedan aje. To je hadis vjerodostojan, ali strašno pogrešno razumije. Zašto? Sad ćemo da vidimo. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ, vidi naredbe. Znači, kako ide naredba? O vjernici, bojte se Allaha istinski, bogobojaznost. I držite se za Allahovo uže. I treća naredba, وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ, i jedan dio vas ne svi. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّة, jedna grupa vas. Ummet ovdje znači grupa. Jer ovo od vas, minkum, jedrune ili hajr, nek pozivaju ljude u hajr, u islam. وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, i neka naređuju da se radi dobra djela. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, i neka zabranjuju loša djela. E, to je vrlo važno naredba. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, to su oni koji su uspjeli. Dava, odnosno poziv u islam, tumačenje islama, pozivanje u hajr, naređivanje dobra, odvraćanje od zla, to radi ulema. Pod broj 1. Neki stvari direktno, a drugi stvari pod nadzorom. Poslušajte sad šta ću reći. Ovo je manet koji osjećam. Gdje nema provjerenog učenog daje, tu ne može biti daje. Dava se ne vodi lijepom namjerom. Dava se vodi znanjem. Gdje nema nosioca znanja, nema ni nosioca daje. Šta se dešava danas po Evropi pogotovo? Čak i kod nas uvost. Grupa mladih ljudi sa jako finim namjerama okupe se i imaju projekat. I hop, na ulicu. Imaju ljudi. To ne može tako. To se ne radi tako. Hajde lako da vam približim. Da li bi neko od vas dao da mu kupatilo radi neki nestručan keramičar? Ne da nije keramičar, nego nestručan keramičar. Ne bi dali. Rađe ćete više platiti nego da vam uništi i pločice i kupatilo i materijal i ne završi posao na taj krenu. Pa tako li? Da ne ide dalje. Ko bi otišao da se liječi kod nekog nestručnog?
Kaj treba i doktori neće da liječe. Ti dođeš nekom doktoru koji je tvoj i čim vidi nije za njega uputnica, ideš šaljeti dalje, nekome ko zna. Ako dunjalučkih poslova nema bez znanja, kako može biti dao bez znanja? Na koji način, pomoću čega? Ne postoji objava. I zbog toga ulema kaže ovako. Svaka zabluda na ovoj zemlji, svaka zabluda, proizilazi iz jednog od dva razloga. Prvi razlog je neznanje. Drugi razlog je zla namjera. Znači, to je oni koji znaju, ali i zle namjere. Ovo dvoje spojila je Fatiha, da nas podsjeća svaki dan koliko je zlo ovo dvoje. Uputi nas na pravi put, ihdine siratal mustaqim, jel tako je? Siratal ladina an'amta alayhim, na put onih kojima si dao svoje blagodati. Ko su oni? Oni koji su spojili znanje i dobru namjeru. A tu spadaju vjerovjesnici, šehidi, učenjaci, dobri i tako dalje. Svi koji su spomenuti. Gajil magdubi alehim, a nemoj nas uputiti na put do onih koji si se, na koje si se rasrdio. Te ko su oni? To su oni koji imaju znanje, ali su sa zlom namjerom. Znači imaju znanje, ali neće. Primjer za to je Benu Israil od Musavije. Koji su znali, ali i zle namjere nisu htjeli primiti, neće. Taj vlada dali. I nemoj nas uputiti na put oni koji su zalutali. Ko su oni? Oni imaju dobru namjeru. Ali imaju šta? Nemaju znanja. I zato on ne kaže da se na njih nasrdio, ali su zalutali. Jer nisu znali kud idu. Šta znači zalutati? Naprimjer, ti si ovdje u Velsu. Put za Bosnu je ovdje. I ti imaš namjeru da ideš u Bosnu. Ok. Ali ti ne znaš kud je put i krenuo si gore i odšao u Minhen. Odšao si u drugom pravcu. Znači, dobra namjera, ali imaš znanje. Odšao skroz u drugom pravcu. To je zabluda. To se u arapskom jeziku zove dalal. Kad čovjek zaluta u pustinji, ne zna kuda ide. Ovi su zbog neznanja zalutali i otišli u drugo mjesto skroz, a krenuli su u jedno. Bilo im je naređeno da dođu na drugo mjesto. A ovi drugi su znali. A su i zle namjeri. Namjeru neće da idu gdje im je rečeno, nego idu po svojim nekim čehovima i principima. E, to je zlo. I sada, ti da dođeš u situaciju, nema znanja. Kakva dava, kakvi projekti? Pa, malo samo da se uključe ljudi, recimo, ako čovjek auto, najobičniji lini, ne bi odnio nekom da mu popravlja, tražiš električara za električar, tražiš mehaničara za mehaniku, tražiš vulkanizira za gume, tražiš to. Kako ovdje, jedino u vjeri ljudi doživljavaju da može svakako. A baš tu ne bi smjelo svakako. Jer tu je specifično znanje koje dolazi i preko Meleka Džibrajla od Allaha došlo do nas. I znanje o objavi je najdelikatnije, najspecifičnije znanje koje postoji na zemaljskoj kugli. Jer to su stvari vezane za gajbu. To su stvari vezane za ljude. To su stvari vezane za ljudsku vječnost. Pazi, zamisli čovječe, ti sad nekoga liječiš, a ne znaš kako ga liječiš i čovjek umre.
To bi šteta urađena, čovjek umre, ali nije mu vječnost pokvarena. Možda zbog tog pogrešnog liječenja zaradi dženeta, budemo opušteni. A ti dođeš i zbog svog neznanja kažeš čovjeku stvari, odbiješ ga od vjere skroz, ne procijeniš pravilno šta je za njega, da li je za njega da ga prepadneš ili je za njega da ga podstakneš. I zbog tebe čovjek izgubi vječnost. Šta s tim? Imate primjer za to? Imam Buhari i Muslim. Bilježi da je u ranijim narodima poslanik govorio o čovjeku koji je radio sve i svašta i ubio 99 ljudi. Znate za taj hadis? Hajde da uzmemo pouku iz tog hadisa. I čovjek je došao tobe, pokajao se i dođe kod pobožnjaka, ima dobru namjeru, ali nema znanja. I pita ga imal te obje za njega. I on ga pita šta si uradio. Kad mu je rekao šta je uradio, on je to toliko vidio veliko 99 ljudi. Kaže, kako te ovo za tebe, to je nemoguće. I zbog svog neznanja zatvorio je čovjeku vrata vječnosti. I ovaj ljubi i njega, nabili stotinu. I pita ponovo ko ima da je najučeniji, pa da pošalje učenjaka. I on kaže, tako i tako imam za mene, kaže, zašto ne? Šta stoji između tebe i gospodara? Jer to učenjaci prepoznaju. Razlika je kad primijetiš nekoga ko ti postavi pitanje, onako samo ili želi da te isprovocira, ili želi onako nešto u masi da napravi nekakav problem. Razlika je kad ti čovjek zaista dođe, ti vidiš da se on vratio, Allahu kajis. To je drugi postupak, druga procedura skroz. I još mu povr toga kaže savjet koji ga je doveo do dženeta. Izađi iz tvog mjesta i idi u drugo mjesto, presedi se, učini hidžru, jer to su zli ljudi, kad god budiš s njima, navraćat će te na zlo. I on tako i uradi, i umre, prije nego što dođe u to mjesto. I meleci milosti, i meleci kazne, dođu u spor, ko će ga uzeti sebi. Meleci kazne kažu, on je krenuo, ali nije došao do obećanog mjesta. A meleci milosti kažu, krenuo je. I Allah pošalje meleka u liku čovjeka da im presudi. I kaže, ako je bliži zemlji koju je krenuo, oprostite mu. Ako je bliži zemlji iz koje je krenuo, uzmite ga vi da ga kaznite. U rivajetu muslima, hadis u Buhariju muslimu zajedno, u predanju muslimovom stoji da mu je falilo da bude bliže zemlji jedan pedalj. I Allah naredi zemlji da se pomaka. I odnesu ga meleci milosti. Jedan susret sa učenjakom, takvog jednog čovjeka, izveo je iz takvog jednog gliba i griha i doveo do vječnog dženeta. A s druge strane, kad se sreo sa neukim čovjekom, koji je bio položan, ima lijepu namjeru, to je u redu, mogu ga je koštati da ostane vječno u tom glibu i da zasluži vječni dženet, da se nikad ne pokaje. I ponovit ću još jedan put, da ostane zabilježeno, i poslije i kasnije ko bude gledao, nema dave bez znanja, nema dave bez učenih ljudi i dava se ne može raditi ni sa knjigama, ni sa zgradama, ni sa bilo čim, osim sa ljudima koji nose ovo znanje i koji su za ljude, kako kaže Imam Ahmed, poput apotekara. Oni imaju Kur'an i hadis, 10.000 hadisa, 6.600 ajeta. Za svakog pronađi odgovarajući lijek. Kome treba prijetnja, zaprijeti mu ajetom i hadisom. Kome treba podstrek, kažu mu hadis milosti, ajet milosti. Sve to postoji u Kur'anu, samo ga treba pravilno iskoristiti. A to znaju samo učeni. Staću ovdje, kulu haubi hada i otvori diskusiju.